Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 39-godišnjeg Ž.Š. On se tereti da je verbalno napao i pretio supruzi, čime je prekršio ranije donetu sudsku meru zabrane prilaska oštećenoj. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su po nalogu tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 27-godišnjeg SS zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je u porodičnoj kući pretio roditeljima da će ih pobiti i zapaliti kuću. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Najava premijera Srbije Aleksandra Vučića da će 11. jula prisustvovati komemoraciji u Srebrenici je pokušaj načina i doprinos pomirenju u regionu, izjavila je danas direktorka Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović. Joksimović ocenjuje da odlaganje izjašnjavanja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o rezoluciji o Srebrenici ide u prilog tome da se ostavi još malo vremena kako bi se došlo do kompromisa. Nemačka kancelarka Angela Merkel večeras će razgovarati sa najvišim srpskim zvaničnicima. U četvrtak će se Merkelova sastati i sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem, a predviđeni su i razgovori sa predstavnicima civilnog društva Srbije. Prema rečima Aleksandra Vučića, premijera Srbije, tokom posete Merkelove Srbiji, Nemačka će pre svega da insistira na onome što je njena agenda, a to je nastavak dijaloga sa Albancima u Briselu i postizanje sporazuma po pitanjima koje je Nemačka postavila. Ekonomsko-trgovinska škola u Staroj Pazovi popunila je sva odeljenja maksimalnim brojem učenika, osim odeljenja trgovinskih tehničara, zanimanje koje od ove godine također podrazumeva četvorogodišnje školovanje, rekla je u razgovoru za radio televiziju Stara Pazova direktorka Dragoslava Mićić. U ovom odeljenju ima još 14 slobodnih mesta. U Staropazovačkoj gimnaziji, prema rečima direktora Miroslava Opavskog, ima još mnogo slobodnih mesta. Za sada je u gimnaziji upisano 84 učenika. U letnjem bioskopu na otvorenom Centra za kulturu sutra u 21 čas u Staroj Pazovi biće prikazan film Old Boy. Sutra je u okviru Pazovačkog kulturnog leta na programu i dečija predstava Peter Pan u 18 časova u Novim Banovcima i u 20 časova u Vojki, u oba mesta ispred Doma kulture. Ova predstava biće u petak izvedena i u Novoj Pazovi u 18 časova ispred Kulturno-poslovnog centra i u 20 časova u Staroj Pazovi na letnjoj pozornici ispred pozorišne sale. A vreme sutra, sunčano i osetno svežije, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, minimalna temperatura oko 19. podeljka, a maksimalna dnevna 28 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.